Prema regulacijonom planu na brdu Hum predviđena je izgradnja niza rekreativnih sadržaja, no njegovo trenutno stanje je daleko od planiranog. Uglavnom je to odlagalište otpada i odraz ljudskog nemara prema ovom prirodnom resursu. Na dijelu brda Hum, koji je i simbol odbrane grada, izgrađeno je više hladnjaka od odmarališta. Veći dio njih je devastiran, ima da je u prošloj godini vršeno pošumljavanje na 1000 metara kvadratnih, utisak je da je ovaj prostor zapušten. Kao što vidite, imamo prljavštinu, nemar, ljudski nemar, nemar opštinskih organa, hoćemo, nemar i građana, nemar i opštinskih organa i nemar divljaka koji ovdje provode vrijeme noću, uznemiruju i komšije i prave ovdje ovo što prave. Moram da napomenem da je na parku Hum nekad bila površina pod šumom 23 hektara, danas je 14,5 hektara. Ostatak je uzurpiran od 1992. do 2010. godine. Prema tome, moramo zaustaviti uzurpacije, moramo zaustaviti ovo uništavanje. Budžetom općine Novo Sarajevo za realizaciju dijela projekta predviđenim regulacionim planom namijenjeno je 630.000 maraka. Ovaj novac je namijenjen za asfaltiranje saobraćajnica do repetitora, uređenje trim staze i hortikulturno uređenje dijela parka. Ne možemo sve odjednom obezbijeti sva sredstva. Naša je procena da treba negdje po desetak miliona maraka samo za ovih 30 hektara, ali kažem u nekim narednim godinama mi ćemo pokušati da obezbijedimo nešto općina, nadam se i pomoći od grada, odnosno kantona. Nadam se da ćemo u nekim narednim godinama završiti ovaj projekat ovog prostora za sport i rekreaciju. Prema mišljenju mještana, trebalo bi uspostaviti fizičko obezbeđenje parka. Na tom poslu mogli bi se angažovati nezaposleni demobilisani borci sa ovog dijela Novosarajevske općine.